Češtestvo presvete Bogorodice. Sveta Deva Marija rodi se od starih roditelja svojih, Joakima i Ane. Otac joj beše iz plemena Davidova, a mater od roda Aronova. I tako ona beše po ocu od roda carska, a po majci od roda arhijerejska. I time već predobražavaše onoga koji će se iz nje roditi kao cara i prvosveštenika. Njeni roditelji behu već ostareli, a nemahu dece, i zato behu postidni pred ljudima i skrušeni pred Bogom. I u skrušenosti svojoj moljahu se Bogu s plačem, da obraduje starost njihovu darovanjem jednog čeda, kao što je nekad obradovao starca Avrama i staricu Saru, darovavši im sina Isaka. I Bog svemogući i svevideći obradova ih radošću koja je prevazilazila daleko sva njihova očekivanja i sve najlepše snove, jer im darova ne samo ćerku, no i bogomajku, ozari ih ne samo radošću vremenom, nego i večnom. Dade im Bog samo jednu ćerku, koja im docnije rodi samo jednog unuka, ali kakvu ćerku i kakvog unuka. Blagodatna Marija, blagoslovena među ženama, hram Duha Svetoga, oltar Boga živoga, trpeza hleba nebesnoga, kivot svetinje Božje, drvo najslađega ploda, slava roda ljudskog, pohvala roda ženskog, istočnik devstva i čistote. To beše Bogom darovana ćerka Joakima i Ane, rođena u Nazaretu, a posle 3 godine odvedena u hram Jerusalimski, odakle se opet vratila u Nazaret da uskoro čuje blagovest svetog arhangela Gavrila o rođenju Sina Božijeg, spasitelja sveta, iz njenog prečistog i devičanskog tela.